stolar, a ja njegov sin. On buši rupe, ja nabijam plin. Moj je otac stolar, a ja njegov sin. On buši rupe, ja nabijam. Tomče, se obaljamo? Omak si, Tomče. Če te ženim? Šta si ti, tatima? Luče malo. Na koga se smeju ovi ljudi? Na mene. Pa kad se smeju na tebe, smejem se i na mene. Куда? Куда? Не може то такое, Совка. Zašto da zalijemo bratstvo i ortakluk naš? Sa skrb? Tako. Tako. Krv davamo ja i moj sin Josip.
Hoćeš rakiju? Čovjek ceo vek traži nešto i nađe to i... Trudna sam. Čekaj bre! Stolar, a ja njegov sin, on buši rupe, ja nabijam klin.